Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti. Usvajanje rezolucije o Srebrenici u Generalnoj skupštini UN ugrozilo bi dugotrajan posljeratni proces za cijeljenje BiH izazvalo unutrašnje sukobe, upozorava se u 31. izvještaju Vlade Republike Srpske dostavljenom Savjetu bezbjednosti UN-a. Usvajanje rezolucije značilo bi nagrađivanje nedisciplinovanog ambasadora BiH pri UN za nepoštovanje ustava, lažno iznošanje stavova BiH i doprinos daljem uništavanju ustavnog poretka BiH, navodi se u izvještaju. Za Republiku Srpsku je krajnje neprihvatljivo pokretanje ovakve antisrpske rezolucije u Generalnoj skupštini UN-a koja ima destabilizirajuće nastojanje da delegitimiše i vjerovatno ukine Srpsku. Mnoge druge zemlje, kako se navodi, podržavaju njemačku rezoluciju jer ih je ambasador BiH UN prevarom naveo da vjeruju da je BiH podržava. U izvještaju se naglašava da predsjedništvo BiH nikada nikome nije dalo dozvolu da se zalaže za tu rezoluciju. Ni nosilac rotirajuće funkcije predsjedavajućeg predsjedništva, niti jedan član samostalno ili dva zajedno, ni ministar inostranih poslova u savjetu ministara prema ustavu nemaju ovlaštenje da odlučuju o spoljnoj politici BiH. O njoj odlučuje samo kolektivno predsjedništvo BiH koje djeluje kao institucija, pojašnjava se u izvještaju. Nažalost, rezolucija će biti jednostavni izrazito antisrpski dokument koji ne priznaje da su sva tri konstitutivna naroda u BiH, srpski, hrvatski i bošnjački, pretrpjela užasna stradanja uslijed ratnih zločina. U izvještaju se navodi da ukoliko bi rezolucija bila usvojena, bošnjački političari i njihove pristalice koristili bi je kao političko oružje da Srbe označe kao genocidne i prikažu da su navodno samo Bošnjaci jedina grupa koja je teško postradala tokom rata. Ukupna ulaganja u Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske od 2018. do kraja 2023. godine iznose 176 miliona maraka, od čega najviše u objekte 48 miliona maraka, rekao je resorni ministar Siniša Karan. Karan je istakao da su u ovom periodu uložena 44 miliona maraka za nabavku uniformi, kao i računarske, specijalističke i opreme za videonadzor, te oružja. Za radara je uloženo 12 miliona maraka, riječ je o 100 stacionarnih i 10 mobilnih radara koji zajedno sa pratećom opremom čine funkcionalnu cjelinu s ciljem realizacije projekta unapređenje bezbjednosti i saobraćaja upotrebom radarskih uređaja i primjenom savremenih tehnologija za evidentiranje prekršaja, prinos i obradu podataka o prekršajima na području Republike Srpske, naglasio je Karan. Prema njegovim riječima, za vozila je uloženo 13,5 miliona maraka, za vozila Despot i Vihor 16,5 miliona maraka, a u helikoptere 42 miliona maraka, riječ je od 10 višenamjenskih teretnih vozila Despot i 5 lakih taktičkih vozila Vihor, istakao je Karan. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske rekao je da je u toku izgradnja novog objekta za policijsku upravu Istočno Sarajevo, kao i novog objekta za žandarmeriju u Trebinju, a u Banja Luci se uskoro otvara treća lokacija za registraciju vozila. Karan je napomenuo da su policijski službenici dobili i novu uniformu. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković čestitao je svim novinarima, redakcijama, urednicima i Udruženju novinara Republike Srpske 3. maj, Međunarodni dan slobode medija, poručivši da će Vlada Srpske nastaviti da njeguje otvoreni partnerski odnos sa medijima, pružajući podršku slobodi izražavanja koja je presudna za svako demokratsko društvo. Višković je istakao da mediji kao ogledalo društva i slika javnosti, ali i pokretač društvenih promjena, imaju veliku odgovornost i obavezu tačnog, objektivnog i nepristrasnog informisanja građana. U ime Vlade Republike Srpske i svoje ime povodom 3. maja Međunarodnog dana slobode medija upućujem vam iskrene čestitke sa željom da nastavite da profesionalno i objektivno izvještavate javnost o najvažnijim pitanjima iz naše društvene stvarnosti. Slobodni, nezavisni, profesionalni mediji važan su faktor svakog društva. Novinarska profesija jedan je od glavnih stubova razvoja demokratije, navodi se u čestitki premijera Viškovića. Višković je svim novinarima poželio dobro zdravlje te mnogo profesionalnog i ličnog uspjeha. Prištinske vlasti nisu dozvolile predsjedniku odbora za pomoć Kosovu i Metohiji iz Banja Luke Miloradu Arlovu da za Vaskrs posjeti Kosovo. U saopštenju odbora navodi se da je Arlovu odbijen zahtjev za vjersku uskršnju posjetu Kosmetu od 4. do 6. maja, a dostavljen je i odgovor iz kancelarije oficira za vezu Prištine u Beogradu. Želio sam da nakon 5 godina dočekam i provedem Vaskrs i Đurđevdan na Kosovu i Metohiji sa srpskim narodom, mnogim prijateljima, kumovima, pomolim se i upalim svijeću u Pećkoj patrijaršiji, manastiru Gračanica i crkvi Svetog Dimitrija u Kosovskoj Mitrovici. Posljednji put sam bio za Vaskrs na Kosovu i Metohiji 2019. godine, gdje sam praznik dočekao
u manastiru Gračanica, naveo je Arlov. Nikada do sada, podvlači, nije obrazložen razlog zbog čega mu je skoro 4 godine zabranjen ulazak na Kosmet. Apelujem na međunarodne organizacije, KFOR, EULEX, UNMIK, mnoge ambasade, da utiču na policiju u Prištini, da mi skinu nepravedno donijetu zabranu ulaska na Kosovo i Metohiju, koja traje već skoro pune 4 godine, i tako pokažu demokratiju i dozvole najosnovnije ljudsko-demokratsko pravo, slobodu kretanja, poručuje Arlov. Centralna izborna komisija BiH će na sjednici iduće sedmice utvrditi datum održavanja lokalnih izbora za ovu godinu i organa vlasti za koju se sprovode. Odluka će biti donesena u skladu sa odredbama izbornog zakona BiH, saopšteno iz CIK-a. Na istoj sjednici biće usvojeno i uputstvo o rokovima i redoslijedu izbornih aktivnosti za lokalne izbore 2024. CIK podsjeća da svi eventualni kandidati, osim ostalih uslova propisanih zakonom, moraju do dana raspisivanja izbora imati prijavljeno prebivalište u izbornoj jedinici u kojoj se žele kandidovati. Na sastanku lidera SNSD-a, HDZ-a, BiH i Trojke, koji je održan 17. aprila u Istočnom Sarajevu, dogovoreno je da do 26. aprila u parlamentu BiH budu usvojene izmjene izbornog zakona BiH, ali se to još nije desilo. Kristijan Šmit 26. marta je nametnuo tehničke izmjene izbornog zakona BiH, kako je to opravdao, sa ciljem evropskih integracija BiH. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je 19. aprila na posebnoj sjednici izborni zakon Republike Srpske, kojim je predviđeno da će izbore za organe vlasti u Srpskoj sprovoditi Republička izborna komisija, gradske, odnosno opštinske izborne komisije i birački odbori koji će imenovati nadležni republički organi. Povodom Svjetskog dana borbe protiv astme i specijalnu bolnicu Mlječanica, sutra će posjetiti članovi Udruženja građana za pomoć oboljelim od astme, anemona iz Prijedora. Članovi će dočekati pomoćnik direktora za medicinska pitanja, dr. Mile Čeko, a posjeta je najavljena za 9 časova. Posljednji nastavni dan za dubičke srednjoškolce je 14. maj. Taj dan tradicionalno se obilježava uz trubače, igru i pjesmu kroz centar grada, izjavio je direktor srednjoškolskog centra Nikola Tesla Goran Tubić. U ovoj generaciji maturanata je ukupno 85 učenika razvrstanih u jedno odjeljenje gimnazije, jedno odjeljenje farmaceutskih tehničara, fizioterapeutskih tehničara i jedno kombinovano odjeljenje automehaničar, bravar, zavarivač. Maturska zabava biće organizovana 17. maja u hotelu Cepter, a prethodit će joj defile maturanata kroz centar grada u 19 časova. Narodna biblioteka u Kozarskoj Dubici objavila je konkurs za najljepši ćirilični rukopis ćirilicom Ostavljamo trag. Iz ove ustanove kulture uputili su poziv učenicima osnovnih i srednjih škola, kao i svim građanima iz grada Prijedora i opština Kozarska Dubica, Novi Grad, Kosajnica, Oštra Luka, Krupa na Uni, da se prijave na ovaj konkurs. Konkurs je otvoren do 15. maja, potrebno je ispisati tekst pjesme Strane riječi Duška Trifunovića u ijekavskoj verziji. Za autora najljepšeg ćiriličnog rukopisa obezbeđena je novčana nagrada. U BiH još nedostaju radnici u građevini i trgovini, kao i visoko kvalifikovana radna snaga. Potrebno je stvarati radnu snagu koja je konkurentna na tržištu rada, istaknuto je u Sarajevu na konferenciji o tržištu rada u BiH. Direktor Agencije za rad i zapošljavanje BiH Ivan Brbalić rekao je da postoji mnogo domaćih radnika koji teže da odu i rade u inostranstvu, dok poslodavci sve više insistiraju i traže da se angažuju strani radnici. Prema njegovim riječima, poslodavci u BiH smatraju da zakoni i procedure u zemlje nisu konkurentni i da se oni ne mogu u tome kvalitetno takmičiti sa poslodavcima drugih zemalja u regionu. Najveći problem je zadržavanje domaćih radnika, istakao je Barbalić na stručnoj raspravi Obrazovanje, zapošljavanje i privreda, te dodao da je veliki broj ljudi u zemlji nezaposlen, ali da više od 50% ne traži aktivno posao. On je naveo da agencija od 2013. godine prati pozitivne trendove, raste stopa zaposlenosti, pada nezaposlenost, ali kaže to nije dovoljno. Ono što je problematično jeste da naša evidencija na neki način nije kvalitetna, jer je znatan broj ljudi na birovu registrovano kao nezaposleno, a pritom ne traži posao, izjavio je Barbalić, ističući da na taj način ostvaruju zdravstveno osiguranje. Ljetna predsezona na Jahorini počela je ponudom za prvomajske i vaskršnje praznike uz znatno niže cijene smještaja. Direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnović istakao je da su smještajni kapaciteti spremni. Noćenje za dvije osobe iznosi 35 evra, naveo Ljevnović. Rekao je da je od danas radi gondola i park. Pozivam građane da provedu sunčane dane kod nas na planini, kaže Ljevnović. Dodao je da se spremaju i za ljetnu sezonu. Otvaramo ljetnu sezonu 27. juna. Jahorina je postala planina koja ima najviše ljetnih sadržaja u Evropi, istakao je Ljevnović.
Pravoslavni vjernici obilježavaju danas Veliki četvrtak kao sjećanje na tajnu ili posljednju večeru Isusa Hrista i njegovih učenika. Ovo je jedan od najznačajnijih dana u toku Velike krstadalne nedelje kada je ustanovljena sveta tajna pričešća, najsvetija tajna Evharistije. Praznik je jedan od dana određenih za pričešće vjernika koji su poštujući pravoslavni kanon postali na vodi najmanje 5 posljednjih dana. Narod vjeruje da i najvećim grešnicima koji se pričeste na Veliki četvrtak grijesi bivaju oprošteni. Slijede servisne informacije. Pripadnici policije intervenisali su sinoć u 22 časa i 50 minuta u Gornjim Uselcima gdje je jedno lice narušavalo javni red i mir nekoliko minuta iza ponoći. U hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je tokom proteklog dežurstva zatražilo 35 lica. Temperatura vazduha danas je iznosila 24 stepena Celzijusa, relativna vlažnost 44%. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u novostima. Hvala vam za pažnju.